Tradicija se nastavlja, pa će i ove godine slava Sučina, praznik Mala Gospojina, biti obeležen nizom kulturnih manifestacija, navode organizatori iz turističke organizacije Gradske opštine Surčin. Obeležavanje slave otpočeće liturgijom u Surčinskom hramu Svete Petke i rezanjem slavskog kolača, a nakon toga klub vina Surčin poželeće dobrodošlicu svim gostima. Informacija za sve građane Surčina i okoline da se 21. u četvrtak organizuje gospodinski festival vina u okviru gospodinskih dana u Surčinu. Klub vina Surčin, Vinsko-Viteški red u saradnji sa opštinom Surčin organizuju gospodinski festival vina u centru Surčina, u parku. Pozivamo sve zainteresovane da dođu na degustaciju. Od 15 časova će biti izložba i trajaće do 20 časova. Naš cilj je da jednostavno ugostimo naše građane po prilici gospodinskog festivala, a to znači ponudit ćemo im dobra vina, između ostalog ponešto i rakije. Tu su naše vredne sremice da umese nekih kolača, da im ponude nešto slatko, bit će i nešto suvog mesa, opet da kažemo na sremski način, tako da izvolite, dođite. Nakon festivala vina program se nastavlja u pozorišnoj sali u zgradi opštine. Od 20 časova u pozorišnoj sali u zgradi opštine bit će održan koncert fenečkih bisera. Također to nije kraj. I u narednim danima nas očekuje jedan bogat program. U petak kabare, odnosno ljubavni kabare pod nazivom, od 20 časova također u pozorišnoj sali u zgradi opštine. U subotu nas očekuje jedna predstava za najmlađe, Zlatokose i princ, sa početkom u 17 časova također u sali u opštini, dok je nedelja rezervisana za lovce i njihov lovački dan. Naredne sedmice u Surčinu će biti obeleženi dani evropske baštine. Za Dane evropske baštine ostvarili smo jednu lepu saradnju sa gradskom opštinom Obrenovac i u ponedeljak 18. septembra organizujemo jedan mali savski izlet, vožnju katamaranom, polazak iz nautičkog sela Biser do Zabranu u Obrenovcu, gde se obilazi vaše poznato izletište, odlazi se do parka Avantura, do Arboretuma i vraćamo se nazad do nautičkog sela. Mesta su popunjena, kapaciteti su svi popunjeni, tako da uživat ćemo taj dan svi zajedno u saradnji sa našom opštinom Obrenovac. Također, naredne nedelje bit će organizovana poseta manastiru Fenek kao i Ergeli Konja Bulić u centru Surčina.